Dakle, bila je to dosta zanimljiva politička utakmica u kojoj je smanjio razliku u odnosu na prvi krug gospodin Vrkljan, a evo, to je desetak mjeseci, tako da mi ćemo nastojati odigrati bolju utakmicu za 10 mjeseci. Zašto mislite da birači u prvom krugu nisu glasili za gospodina Vrkljana, HDZ na europskim izborima svoje više od polovice, da su svi oni dali glas i Vrkljanu, ne bi zapravo ni bilo drugo? Pa to su lokalni izbori, dakle, tu ima puno faktora. Gospodin Vrkljan je potpuno novi kandidat, on nije bio predviđen od strane Gospićkog HDZ-a da bude kandidat, nego je stjecajem okolnosti preuzeo tu dužnost u zadnjih nekoliko tjedana i s obzirom na takvu situaciju, mislim da je ostvario odličan rezultat, samo 350 glasova manje, 45,5% u odnosu na 51,5%. Evo, baš nas je izvijestio i predsjednik županijske organizacije, gospodin Petri, o detaljima. Smatramo da je to dobar rezultat. Nije isto ko je na listi, koliko je poznat i koliko je na neki način već odradio političkog posla prije. Ovo je za nekoga kome je bila to premijera i prvi izbor i vrlo solidan rezultat.